U Erdeviku teku završne pripreme za 21. kulinijadu, a svi zainteresovani za takmičarski deo ove manifestacije danas i sutra mogu doneti svoje proizvode na ocenjivanje koje će biti obavljeno u petak, 26. juna, dok će proglašenje najboljih biti upriličeno dan kasnije, nakon svečanog otvaranja kulinijade. Stručni žiri ocenjuje ukus, miris, izgled, presek i konzistenciju proizvoda, a ekipa Kopernikus televizije zabeležila je registraciju prvog takmičara. Kako saznajemo, od ove godine uvedene su i neke novine. Za razliku od ranijih godina, ove godine je pravilnik nešto malo promenjen, tako da ovaj put i za ovu kulinijadu mogu da učestvuju samo oni koji imaju registrovana gazdinstva, zatim mogu preduzetnici i preduzeća. Oni mogu da donose kulenje ili kulenove, sad to je terminološki isto, u prirodnom omotaču koji se popularno zove kata, i mogu da donose kulenje u također prirodnom omotaču, ali u uzonom omotaču ili crevu, to crevo ili debelo konjsko ili tako dalje, nisam tehnolog pa baš o tome ne mogu. Dakle, takmiče se u te dve kategorije, u prirodnom i u veštačkom? U prirodnom i veštačkom omotaču, znači to su dve kategorije, i postoji sad, imamo gazdinstva sa jedne strane, i imamo preduzeća, i imamo preduzetnike. Jedan takmičar može da učestvuje sa dva proizvoda, znači jedan je kulen u kati, a drugi je kulen u zelenom omotaču, znači sa dva proizvoda. Svečano otvaranje kulenijade biće u subotu od 10 časova, nakon čega sledi proglašenje rezultata takmičarskog dela i kulturno-umetnički program. Kao i svake godine, ceo događaj odvija se u prelepom parku u centru sela, gde će brojni izlagači posetiocima ponuditi svoje proizvode. Veče je rezervisano za koncert Mare Stambolija benda, a bogat i raznolik celodnevni sadržaj obećava dobru zabavu i uživanje uz suhomesnate specijalitete i domaće erdevičko vino.